U utorak u 17:30 svečano će biti otvoreno 53. izdanje rukometne smotre u Doboju. Na ovogodišnjem turniru, pored domaće Sloge, učestvuju branilac titule ekipa iz Zagreba, zatim slovački Tatran Prešov, ekipa iz Bratskog Celja, prvak Srbije Vojvodina iz Novog Sada, banjalučki borac, švajcarski St. Gallen i debituje egipatski Al Ahli. Mislim da smo uspjeli da okupimo ono najbolje što smo mogli u ovom periodu. Kažem, samim tim što imamo dva učesnika Lige šampiona Zagreb i Celje, imamo najbolju, smijem reći, najbolju ekipu iz Afrike, Al Ahli iz Egipta i naravno onaj šampiona Srbije Vojvodinu, borac koji je brend kao i naš turnir, Sloga kao domaćin i organizator turnira, ekipa je St. Gallena, St. Otmar i Tatran Prešov iz Slovačke koji je redovan učesnik evropskih takmičenja unazad 10 godina i naš gost u posljednjih 5-6 godina. Nagradni fond turnira je na nivou prošlogodišnjeg, 35.000 eura. Međutim, ukupni troškovi bit će uvećani. Znate da je inflacija guta, tako da će troškovi ove godine turnira biti malo i veći. Znači su bili negdje 220-230.000, ove godine može i 300.000 da izađe. Sve znači spremno, turnir može da pođe još večeras, što se tiče organizacijnog dijela. Moram napomenuti još da su sve ekipe smještene ove godine u Doboju, neće biti znači po drugim mjestima. Ulazak na sve mečeve će biti slobodan za sve ljubitelje rukometa. Ulaznice se uopšte neće naplaćivati tokom svih dana trajanja turnira. Pozivam naravno sve ljubitelje rukometa, sve goste da dođu u grad Doboj, jer naš TV turnir je poznat, da kažem, rukometnoj javnosti širom Europe i svakako da će tu biti zvučnih imena iz svijeta rukometa i ljudi rado se vraćaju, to su prilike svi koji dođu jednom na rukometni turnir u grad Doboj, uvijek se vraćaju i to me raduje. Doboj će biti u znaku rukometa od 23. do 27. augusta. Finale na programu u subotu. Utakmice će pratiti sudijski parovi sa najvišim referencama Međunarodne rukometne federacije. Otvaranju turnira 21. augusta prethodit će parada sporta na kojoj će se predstaviti sportski kolektivi iz ovog grada. Nakon defilea sportskih klubova u parku će nastupiti Milica Pavlović.